Tokom 2019. godine u opštini Bač izgrađen je novi put, rekonstruisane su ulice, počela je izgradnja kanalizacione mreže, ali najbitnije od svega, unapređena je socijalna politika. Opština Bač je bila aktivna u nekoliko segmenata društvenog života, znači radili smo na rekonstrukcijama puteva, vrtića, vodovoda, izgradnje kanalizacije. To je nešto što je bilo zapušteno u nekom prethodnom periodu i onda smo pre nekih 5-6 godina pristupili tim radovima i svake godine uradimo jedan značajan deo radova na tim poljima života. Osim toga, briga o porodici, to nam je bio prioritet. Uveli smo u 2019. godini niz novina što se tiče pomoći porodicama. Nastavili smo naše redovne subvencije oko prevoza đaka i studenata potpuno besplatno. Kao kapitalne projekte iz ove opštine navode kanalizaciju, puteve i ulice, ali postoji jedan projekat na koji su posebno ponosni. Briga o licima koja su socijalno ugrožena, to i dalje vodimo brigu o njima. Nedavno smo, pred kraj 2019. smo im omogućili besplatno drva, opština Bač. I za penzionere, evo sad planiramo jednokratnu pomoć u iznosu od 3000 dinara za svakog penzionera koji ima penziju manju od utvrđenog nekog minimalnog limita. Na kraju, za ovu godinu imaju plan da ulože 5 miliona dinara u obnovu osnovne škole u Baču kako bi obezbedili kvalitetnije školovanje svojim sugrađanima. Rekonstrukcija škole u osnovne škole u Baču, koja je isto zahtevna, iziskuje dosta sredstava po vrednosti projekta tehničke dokumentacije, to je blizu oko 5 miliona evra. Nadam se da ćemo to u 2020. godini provesti. Za Dunav televiziju, Ana Matković.